Premijer Milo Đukanović predvodio je crnogorsku delegaciju na samitu najmoćnijeg svjetskog vojnog saveza u Velsu. Vratit će se zadovoljan jer će, kako tvrdi, Crna Gora dobiti poziv da postane članica alijanse prije narednog samita. Da će Crna Gora, ne čekajući sljedeći samit, ukoliko nastavi sa uspješnom realizacijom reformi, dobiti poziv za članstvo tokom 2015. godine. To je, kao što znamo, presedan koji nosi veoma pozitivnu poruku Crnoj Gori, koji predstavlja, rekao bih, potvrdu uspješnosti u realizaciji dosadašnjih reformi. Premijer tvrdi da smo uradili dosta u ključnim oblastima reformi bezbjednosnog sektora i vladavini prava, ali ipak još nije sve završeno. Ostalo je, rekao bih, još malo posla, dakle, koji treba da na neki način potvrdi da ono što smo uradili na normativnom planu, na planu razvoja institucija, na planu snaženja kapaciteta, počinje da uspješno živi. Deklaracija sa samita NATO, u kojoj bi trebalo da bude pomenuta i Crna Gora, još se usaglašava i bit će gotova sjutra. Ipak, kako nezvanično saznajemo, u njoj će biti ponovljene ocjene o našoj zemlji izrečene prije nekoliko mjeseci na ministarskom sastanku alijanse. Tada je rečeno da Crna Gora neće dobiti poziv za članstvo ove godine, već će se o tome odlučiti do kraja naredne. U međuvremenu slijede intenzivni i fokusirani razgovori o stvarima koje još moramo da popravimo. Ne bih vam u ovom trenutku mogao kazati zato što naprosto ni mi do sada nismo, da kažem, dobili neku specifikaciju obaveza koje naši NATO partneri smatraju prioritetima u daljoj realizaciji reformskih aktivnosti u te dvije oblasti. Đukanović je tokom samita u Newportu prisustvovao sastanku lidera članica NATO-a i partnerskih zemalja u Afganistanu, gdje se krajem godine završava mirovna misija NATO-a koju su doprinos dali i naši vojnici. Premijer je tom prilikom rekao da je naša zemlja spremna da ponovo šalje vojnike u nove mirovne misije kako bi doprinijela svjetskom miru. Samit koji se završava sutra i dalje je pod velikom medijskom pažnjom, što i ne čudi s obzirom da su na jednom mjestu lideri skoro svih vodećih država svijeta kao i brojni drugi zvaničnici. To je prilika za brojne bilateralne susrete, ali i za rukovanje u prolazu, kako je bilo ovo odlazećeg predsjednika Evropske komisije José Manuela Barrosa i glavnog premijerovog savjetnika Milana Roćena.